Stečaj uslovno ne mora da znači i prestanak rada preduzeća, poručuju stručnjaci. Ukoliko su tržišni uslovi povoljni, postoji mogućnost da se preduzeće oporavi. Međutim, to se u većini slučajeva ne desi, kaže za Nišku televiziju stečajni upravnik Ljubomir Kostić. Stečaj tamo gde se otvori. Kada već stečajni dužnik ostane bez radnika, kada ostane bez opreme, kada ostane bez imovine, tu od nekog, da kažem, konstruktivnog toka stečaja nema ništa. Tamo gde se stečaj otvori, dok još uvijek postoji uslovi da se nastavi proizvodnja ili da se nastavi aktivnosti kojima se preduzeće bavilo, tu može se očekivati reorganizacija ili neki drugi tok stečajnog postupka koji je povoljan za samo stečajnog dužnika. Ipak, gotovo je nemoguće oporaviti preduzeća koja nemaju nikakve uslove za rad, poput mnogih koje su već u stečajnom postupku. Gotovo sva su bila već ruinirana. Evo, ja sam već 9 godina stečajni upravnik, gotovo da nisam imao primer stečaja preduzeća gde je očuvana neka celina. Najbitnije je, kažu stručnjaci, da se blagovremeno uđe u stečajni postupak.